Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbil alamin. Sva hvala pripada samo Allahu Jalla wa ala, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashaabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah Jalla wa ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo Jalla Vala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život uskladiti po njemu, a doista je Allah Jalla Vala sveznajući i mudri. Vjernik i vjernica, musliman i muslimanka, na svome putu do Allaha Jalla Vala, Allahovog zadovoljstva i njegovih nagrada na drugome svijetu, nailaze na mnoge prepreke, na mnogobrojne prepreke. Nailaze na mnoge neprijatelje koji nastoje da ih skrenu sa pravoga puta na stramputicu, da ih odvedu od Allaha subhanahu wa ta'ala i onoga što bi ih čekalo kod njega Jalla Vala. Pa zasigurno ono sa čime se vjernik na tom svom putu do Allaha subhanahu wa ta'ala treba boriti jeste prije svega njegova duša, njegov nefs, prohtjevi, strasti. Zatim vidljivi neprijatelji koji se bore protiv islama i muslimana i zasigurno od nevidljivih neprijatelja jeste dakle šeitan. I Allah Jalla Vala u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu ukazuje nam na šeitanovo neprijateljstvo prema čovjeku. Kako nastoji da ga odvede od pravoga puta, kako nastoji da mu istinu prikaže lažima i laž da prikaže istinom. Pa kada se čovjek prihvati toga, kada se prihvati onoga čemu ga šeitan, na što ga postiče i što mu došaptava, poslije se šeitan odvoji od njega i ismijava ga. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri Al-Hashr, pa kaže kemeteli šeitan, idh kale li linsan kfur, felemma kefara, kale inni beri umink. Sličan je šeitanu koji kaže čovjeku ne vjeruj, uznevjeruj, pa kada čovjek uznevjeruje, šeitan se odvoji od njega i kaže ja se odričem tebe. Ti se mene više ne tičeš. Ili kao što Allah Jalla Vala spominje bitku između nevjernika i vjernika u suri Al-Anfal, pa spominje riječi šeitana, kaže وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. I kada im je šeitan njihova djela uljepšao u toj bitci, pa rekao danas vas niko neće pobijediti. Nema tih ljudi koji će vas pobijediti. Ja ću biti vaš zaštitnik. Falamma tara'atil fi'atani. Pa kada se vidjele dvije skupine, ugledale jedna drugu, kada su nevjernici ugledali vjernike, onda se šeitan povukao i kaže ja sam čist od vas, ja se vas odričem, ja vidim ono što vi ne vidite. Ja se bojim Allaha, doista Allah Jalla Vala snažno žestoko kažnjava. I mnogi drugi kuranski ajeti u kojima Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava da šeitan nastoji čovjeka odvesti na stramputicu, nakon toga ga prepusti samome sebi. Zbog toga sve jedan vjernik, sve jedna vjernica moraju se podučiti tim šeitanskim djelovanjima, na koji način sve šeitan nastoji da ih odvodi sa pravoga puta. Šeitan u svome džinskom, šeitanskom izgledu i u ljudskom izgledu. Večeras govorimo nešto o tim šeitanskim djelovanjima na čovjeka. Ono što ćemo reći je veliki, veliki sažetak. O ovome se moglo i može pričati mnogo. Govorimo nešto o uroku, o sihru, o džinskom napadu i o liječenju svega toga. Sve jedna tema zavrijeđuje da se o njoj priča zasebno. I ima se šta pričati i trebalo bi se podučiti detaljno tim temama. Ko je od vas u mogućnosti, neka potraži u knjigama ili dakle negdje na predavanjima, imaju predavanja koja su detaljno održana na tu temu. Dakle, jedna od bolesti koja snalazi vjernika i vjernicu može snaći jeste urok. Urok počesto dolazi od ljudi zavidljivaca, onih koji zavide. Osnova dakle uroka jeste zavist. Ona osoba koja kada primijeti kod drugih osoba određene blagodati, teško joj pada. To što drugi uživaju te blagodati, a ona ne uživa,
biva im zavidna, nakon toga to kola njihovom dušom, nakon toga nastoji na bilo koji način da dotična druga strana izgubi te blagodati. Pa se pomaže u tome urokom. Pa se pomaže u tome, taj zavidljivac pomaže se urokom. I Allah subhanahu wa ta'ala spominje urok u Kur'ani Kerimu, dakle što ukazuje na njegovu istinitost. Pa kaže Allah jalla wa'ala u suri Al-Qalam, 51. ajetu, وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِيُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. I skoro da te nevjernici obore svojim pogledima kada čuju Kur'an. O Muhammede, kada čuju iz tvojih usta Kur'an, skoro da te nevjernici obore svojim pogledom. Izgovore, on je ludak. On je lud. Pa kaže Ibn Abbas, radijallahu anhuma, njegov učenik Mujahid, rahimahullahu ta'ala, i mnogi drugi mufesiri, to jest oni žele da te ureknu svojim očima. Oni žele da te ureknu svojim očima, da te obore svojim očima. Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, kaže, ovaj ajet je dokaz za urok, da urok postoji, da je urok istinit, i ukazuje također ovaj ajet na jako dejstvo djelovanje uroka. O čemu govore brojni hadisi, također Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Pa bilježi Ebu Naim, Hatib al-Baghdadi i mnogi drugi da je rekao Allahov poslanika alihi salatu wasalam, urok uvodi čovjeka u kabor. Urok uvodi čovjeka u kabor. Urok čovjeka može odvesti do kabora, može dovesti ili do smrti čovjekovi. U hadisu Ebu Dherra radijallahu ta'ala kaže Allahov poslanika alihi salatu wasalam, urok se može toliko vezati za razum na čovjeka. Čovjeka koji je bio razuman, koji je bio pri sebi, koji je bio pri pameti, može se toliko vezati za njega, može obvladati njime da ga odvede na uzvišicu i onda se odvoji od njega. Pa kaže se u komentaru ovoga hadisa, to jest da se čovjek pod dejstvom uroka baci sa uzvišice, da umre. Također u hadisu Džabira radijallahu ta'ala prenosi se da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, najviše ljudi iz moga naroda nakon Allahove odredbe umire urokom. Najviše ljudi iz moga ummeta, iz moga naroda, nakon Allahove odredbe, umire urokom. U hadisu također Džabira radijallahu ta'ala spominje se da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao Esmi bint Umejs, nakon što je vidio dječicu slabašnu, propalu. Upitao je šta je sa dječicom moga brata? Zbog čega su u takvom stanju? Jel imaju nekakvu potrebu? Siromašni, nemate šta da jedete? Pa je rekla Esma ne, već ih urok brzo pogađa. Urokljivi su, stalno ih urok pogađa. Pa je rekao uči im rukju. Odbila je pa je rekao uči im rukju. Uči protiv uroka. Od Ajše radijallahu ta'ala anha prenosi se da je Allahov poslanik alihi salatu sam naređivao da se uči rukja od uroka. U hadisu Ibn Abbasa radijallahu anhuma stoji da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam urok je istina. Urok je istina koja priziva propast. Urok je istina koja priziva propast. Dakle, bez imalo sumnje, urok postoji. Urok postoji. Urok je istinit. Kao što u brojnim hadisima čuli ste, vjerodostojnim hadisima kaže Allahov poslanik alihi salacom, doista je urok istina. Doista je urok istina, to jest urok je istina i njegovo dejstvo je istinito, sigurno pogađa. Kako kaže Hafiz ibn Hajar, budući da hadis bilježi imam Buhari, Hafiz ibn Hajar u svom komentaru kaže, riječi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, urok je istina, ukazuju da oko ostavlja traga na čovjeka. A to obično biva od strane onoga zavidljivca, koji biva zadivljen nečim kod drugoga. Vidi kod drugoga nešto od blagodati, biva zadivljen time, teško mu pada i onda nastoji da i ta druga strana izgubi blagodati koje ne može i on da zadobije. Zatim znajmo da kao što se može ureći okom, može se ureći i detaljnim opisom osobe. Kao što neko može ureći drugoga svojim okom, zavidan mu je, pa ga urekne svojim okom, može isto tako detaljnim opisivanjem osobe, spominjanjem te osobe pred drugima detaljno, pa da je drugi urek. Zatim, znajmo da postoji urok ljudskim okom i urok džinskim okom. Dakle, mogu čovjeka ureći, mogu insana ureći ljudi, zavidljivci, i mogu insana ureći i džini. Mogu insana ureći i džini, o čemu također govori vjerodostojni hadisi i ajeti Allaha jalla wa'ala. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Doista vas šeitan vidi i njegova svita, njegova vojska, njegovi sledbenici sa onog mjesta s kojeg vi njih ne vidite. On vas vidi, vi njih ne vidite.
Stoji u hadisu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: zastor između džinskog pogleda i vašeg stidnog mjesta u nužniku jeste da kažete prije nego li uđete u nužnik bismillah. Zastor između džinskog pogleda, džinskih očiju i vašeg stidnog mjesta u nužniku jeste prije nego li uđete u nužnik da kažete bismillah. Od Ebu Sejida al-Hudrija radijallahu ta'ala se prenosi da se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam uticao Allahu od džinskog pogleda. Od ljudskog pogleda, zatim nakon što su objavljene zadnje sure, kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas, koje se zovu još kao al-mu'awwidhatayn, dakle sure s kojima se čovjek utječe Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon što su objavljene te sure, Allahov poslanik alejhi salatu sam na takav način učeći njih uticao se Allahu subhanahu wa ta'ala od džinskog i ljudskog pogleda. Hadisu Umu Seleme radijallahu ta'ala anha spominje se da je Allahov poslanik alejhi salatu sam, ona je bila njegova supruga, ušao kod nje pa je zatekao, vidio sluškinju, njenu sluškinju koja joj je pomagala u kućnim poslovima, pa joj je primijetio crnilo na licu i zao pogled te sluškinje. Pogledala ga je zlim pogledom, pa je rekao: učite joj rukju, doista ju je pogodio pogled. Učite joj rukju, doista ju je pogodio pogled. Pa kaže se u komentaru ovoga hadisa, pogodio je džinski pogled. Pogodilo je oko šeitana. Jel? I kažu učenjaci da džinsko oko bolje pogađa nego što pogađa metak, nego što pogađa koplje i slično. Kako se liječi urečena osoba? Kako se liječi? A znamo da većina bolesti koje danas doživljavamo je ili od uroka ili od sihra ili od džinskog napada. Većina bolesti. I tjelesnih i duševnih. I tjelesnih i duševnih od uroka, od sihra i od džinskog napada, džinskog uticaja. I to znaju i oni koji nalaze se u duševnim bolnicama. Svakako to je zbog toga. Allah najbolje zna, zato što je naša vjera oslabila. Zato što kod ljudi nema vjere. Prije nije bilo duševnih bolnica. Kada se ljudi pridržavali vjere, kada su ljudi znali Allahovu knjigu, kada su učili Allahovu knjigu. Danas mnogi muslimani ne znaju da uče Allahovu knjigu uopće, pa odlaze na određena mjesta gdje tamo neko uči i liječi. I taj tamo neko na takav način indirektno odvraća od Allahove knjige. Dotični bolesnici nikada se neće podučiti Allahove knjizi kada znaju da im neko tamo ima da prouči Allahove riječi. Prije nije bilo takvih. Kada je oslabila naša vjera, onda su i nastanile se ovakve bolesti kod nas. Dakle, kako da se liječi urečena osoba? Svakako, ukoliko je poznato ko je urekao, koja osoba je urekla dotičnu, onda se traži od nje da se ona okupa. Ako se ne zna ko je urekao dotičnu osobu, onda joj se uči rukja, o čemu će biti na kraju govora. Dakle, ukoliko znamo, bili smo prisutni kada je jedna osoba spomenula drugu ili je prošla pored te koja je bila urečena i spomenula nešto o njoj, onda se traži od te osobe za koju se pretpostavlja da ju je urekla, traži se da se okupe ili uzme abdest. Kako se prenosi u hadisu Ebu Umami ibn Sehla ibn Huneifa da je Amir ibn Rabija prošao pored njegovog babe, pored Sehla ibn Huneifa, koji se kupao sa otkrivenim gornjim dijelom tijela. Postavio je zastor koji je prekrivao njegov donji dio tijela i vidio se njegov gornji dio tijela. Nije bio zastrt, njegov gornji dio tijela. Pa Amir ibn Rabija kada je prošao i vidio ga, kaže: tako mi Allaha, do danas nisam vidio ljepše kože od njegove. Sehl ibn Huneif odmah pao u nesvijest. Tako mi Allaha, nisam vidio ljepše kože do danas. Sehl ibn Huneif odmah pao u nesvijest. Pa su ga uzeli, njegovi prijatelji, i odnijeli do Allahovog poslanika alihi salatu sam i upitali ga: Allahovog poslanče, možeš li mu kako pomoći? Da li bi htio da ga liječiš? Sehl ne diže glavu. Sehl ne diže glavu. Pa pita Allahovog poslanika alihi salatu sam: sumnjate li u nekoga? Sumnjate li u nekoga? Pa kažu: sumnjamo u Amira ibn Rabiju. Prošao je pored njega i rekao tako i tako. Pa kaže: zovite ga. Kada je došao Amir ibn Rabija, Allahov poslanik alihi salatu sam ga je ukorio rekavši: zašto da jedan od vas ubija svoga brata? Zašto da jedan od vas ubija svoga brata? Zašto nisi rekao mašallah te barakallah? Zašto nisi proučio svome bratu dovu za bereket? Abdesti se sada radi njega. Okupaj se sada radi njega. Pa, nakon što se okupao Amir u velikoj posudi,
okupao, odnosno otprilike oprao one dijelove tijela koji se peru prilikom uzimanja abdesta, dakle oprao svoje lice, svoje ruke, svoje laktove, svoja koljena, donji dio svojih nogu, odnosno stopala i svoje tijelo ispod donjeg ogrtača i ta voda sva sakupljena posuta je preko Sehla ibn Hunejfa. Posuta je dakle od ozgo prema dole i Sehl ibn Hunejf je ustao. Dakle, posuta je po njemu voda i on je ustao, kaže njegov sin Ebu Umama, kao da mu se ništa nije ni desilo. Ustao je i otišao sa svojim prijateljima. Pa imam Zuhri, rahimahullahu ta'ala, vraćajući se na ovaj hadis, kaže da ukoliko se pretpostavlja da je jedna osoba urekla drugu, ona se poziva, donese se pred njom velika posuda s vodom i nad tom posudom treba ona da se abdesti. Pa će prvo staviti svoje šake, svoje ruke u tu posudu s vodom, oprati ih, zatim isprati svoja usta, uzimajući vodu iz te posude i vraćajući vodu u posudu. Ne negdje drugo prosipati, već dakle ponovo ispljuvati iz usta, vratiti vodu u posudu. Zatim oprati svoje lice. Zatim staviti lijevu šaku i oprati svoju desnu ruku. Zatim staviti desnu šaku i njome zahvatiti vodu i oprati svoju lijevu ruku. Zatim desni lakat, zatim lijevi lakat, zatim desno koljeno, zatim lijevo koljeno, zatim desno stopalo, zatim lijevo stopalo i na kraju će oprati tijelo ispod svog donjeg dijela odjeće, dakle ispod hlača i slično. Sva ta voda koja spada s njega prilikom pranja tih spomenutih dijelova tijela treba da se sakupi u tu posudu, odnosno trebao je da pere te dijelove nad posudom. I onda, dakle, da ta voda se saspe ili prospe na onoga koji je urečen. Na takav način treba da se okupa ili abdesti ona osoba koja je urekla drugu. Ukoliko ne znamo koju je urekao, onda, dakle, pristupamo učenjem određenih kuranskih ajeta, dova i zikrova i sunneta Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Kako se zaštititi od uroka? Svakako ili preventiva da je bolja od liječenja. Pa bismo trebali kod sebe imati tu preventivu, zaštitu stalno. Jer najviše ljude pogađa urok. Bio ljudski, bilo džinski. Bio džinski urok. Pa došlo je u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salavcam, čega bi se trebalo pridržavati da se čovjek zaštiti od toga. Ukoliko nakon toga ga Allah iskuša, pa opet, dakle, desi mu se urok ili sihr ili džinski napad, Inša Allahu Teala, lakše će se izliječiti nego onaj koji se nije štitio, nego onaj koji nije imao pri sebi zaštite. Zato se od nas vjernika traži da ustrajavamo u ovim zaštitama, da ih imamo pri sebi. Zasigurno onaj koji se bude pridržavao učenja Kur'ana, pridržavao učenja jutarnjeg i večernjeg zikra i ostalih zikrova, ako ga Allah iskuša sihrom, ako ga Allah iskuša urokom, lakše će se izliječiti od one osobe koja nije pri sebi imala vjere, koja pri sebi nije imala učenja Kur'ana, učenja zikra, kod koje se sihr ustalio, godinama je pri njima. Teško će se takva osoba izliječiti. Dočim ona koja je ustrajavala učenju zikra i spomenutog, jeli, lakše će se uz Allahovu dozvolu izliječiti. Pa od te zaštite, da bismo se zaštitili od uroka, jeste svakako, jeli, učenje Kur'ana. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Isra, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا. I mi objavljujemo Kur'an ili od Kur'ana objavljujemo ono što je lijek. Kaže Allah dželle ve ala u suri Fusilet, kul huwa lilladina amanu hudan ve šifa. Reci o Muhammede, doista je Kur'an vjernicima uputa i lijek. Kur'an je vjernicima uputa i lijek. Ovdje hoću da kažem, da napomenim i sa 10 crta da podvučem, misli se na učenje Kur'ana od strane vas. Da vi učite Kur'an. Ne da tamo negdje stavite i pustite da se uči Kur'an. To, ama baš, ništa ne koristi. Koristi vam kao zaštita da vi učite Kur'an. Zaštita za vašu kuću, za vašu djecu, da vi učite Kur'an, da vaša dječica uči Kur'an. Da vi učite Kur'an u svojoj kući, u svojoj sobi. To što ćete pustiti tamo nekakve naštampane rukje i ostalo, to, ama baš, nimalo ne koristi. Jer je došlo u hadisi Kuciju da je rekao Allah dželle veala, doista sam ja u svoga roba kada me spomene pomjerajući svoje usne. Ja sam sa svojim robom kada me spomene pomjerajući svoje usne. Učenje Kur'ana sa CD-a, sa, ne znam, računara ili sa televizora mnogo ne koristi. Čak islamski učinjaci to ubrajaju u ismijavanje sa Kur'anom. Ukoliko se pusti Kur'an, a ne posvećujemo se pažnja,
pusti se Kur'an, mi znamo često u autu da pustimo Kur'an, pričamo. Ili razmišljamo tamo negdje o desetom nečemu. Uopće ne slušamo ono što se uči od Allahove riječi. To islamski učenjaci ubrajaju i smijavanje sa Kur'ana. Onaj koji pusti učenje Kur'ana, da neko drugi uči Kur'an, treba da ga sluša. I treba da razmišlja o onome što se uči. Može insan, može čovjek, muškarac, žena, da puste Kur'an sebi, one sure koje znaju, pa ponavljaju. Ili one sure koje žele da nauče, pa slušaju, da priviknu svoje uho, da bi im bilo lakše naučiti te jeli, kur'anske sure. Doćim da se pusti onako, da se osjeti nekakav smiraj, to je šajtanski smiraj, ništa drugo. To čovjek vama baš nimalo ne koristi. To vama baš čovjeku nimalo ne koristi. Nekakva tamo probna rukija. Hajde da se isprobam, da pustim kur'anske ajete koji se uče tamo kod ruke, to vama baš nimalo jeli, ne koristi. Zato, dakle, učenje Kur'ana od strane samih nas. Ukoliko ne znamo na pamet, onda tražimo, neka nas neko poduči koje kur'anske ajete trebamo učiti. Trebali bismo da se podučimo Allahove riječi, Kur'an i Kerim. Sramota. Doživimo 50, 60, 70 godina ne znamo učiti Allahovu knjigu. Arapsko pismo, nema štampanih, nema pisanih slova. Nema velikih, nema malih slova. 28 harfova samo. I najveći dokaz da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala jeste učenje njegove knjige, Kur'an i Kerima. Svi mi, bez izuzetka, kada bi neko od nas sada bio upitan da li voli Allaha subhanahu wa ta'ala, sve jedan bi od nas rekao da, svakako volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali najveći pokazatelj da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala jeste koliko se družimo sa njegovom knjigom. Koliko se družimo sa Allahom knjigom, koliko Allaha spominjemo njegovim riječima. Sve jedna od nas osoba, Allahu pripada najvišeniji primjer, voli kada se spominje po njegovim riječima. Allah dželle ve ala, njemu pripada najvišeniji primjer. Najveći i najbolji znak da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da ga spominjemo njegovim riječima, Kur'an i Kerimom. Zato je Osman ibn Affan radijallahu ta'ala, treći halifa, rekao: kada bi vaša srca bila čista, ne bi se mogla zasititi Allahovog govora. Pa je rekao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala: onaj ko tvrdi da voli Allaha subhanahu wa ta'ala, neka se oproba sa njegovom knjigom. Onaj koji tvrdi da voli Allaha subhanahu wa ta'ala, neka se oproba, neka se oproba sa njegovom knjigom. Zato trebali bismo se podučiti Allahove knjizi. Da znamo učiti Allahovu knjigu. Ako već ne znamo, onda tražimo od nekoga da nam barem u transkripciji, iako se može često tu pogriješiti i dovesti do i proučiti neispravno, dovesti do neispravnog značenja, pogubnog značenja, ali eto, čovjek koliko može da se trudi da barem u transkripciji uči te ajete koji su zaštita. Odlaziti drugima osobama da nam druge osobe uče nije poželjno. O čemu će biti govora na kraju. Zatim, od zaštita, kako da se zaštitimo uroka, jeste da se pridržavamo jutarnjeg i večernjeg zikra. Jutarnjeg i večernjeg zikra. Postoje zikrovi koji se uče ujutro i navečer. Postoje određeni zikrovi koji se uče samo ujutro, koji se uče samo navečer. I trebali bismo se, nema ih mnogo, nema mnogo dova, trebali bismo se podučiti jeli tome. Došlo je u hadisu Ukbeta radijallahu ta'ala, da mu je rekao Allahu poslanik alihi salatu wasalam: o Ukbe, zar da te ne obavijestim o najboljim surama koje su ikada učene? O najboljim surama koje su ikada učene, pa je rekao: to je sura Kul a'udhu birabbil falaq, Kul a'udhu birabbin nas. To su sure koje su najbolje učene i sa kojima se čovjek najbolje štiti i najbolje traži utočište kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim u hadisu Ebu Ajaša Zerkija prenosi se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko kaže kada osvane la ilaha illallah vahdehu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to će mu biti jednako kao da je oslobodio jednog groba od Ismailovih potomaka. Biće mu time obrisano 10 grijeha, podignice se za 10 stepeni, 10 deređa kod Allaha subhanahu wa ta'ala i to će mu biti zaštita dok ne omrkne, ukoliko prouči ujutro i ukoliko prouči navečer dok ne osvane. U hadisu Osmana ibn Afana radijallahu ta'ala prenosi se da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao: koji god čovjek kaže ujutro svakog dana i naveče, ujutro i naveče svakog dana bismillahilladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, u ime Allaha, onoga sa čijim imenom ništa ne može nauditi ni na nebesima ni na zemlji. Ko kaže to ujutro i naveče, ništa mu neće nauditi. Međutim, sve ove riječi i kur'anske ajete treba učiti sa ubjeđenjem, neformalno. Sa ubjeđenjem da srce prati ono što usta govore. Da ne bude srce na jednoj strani, a usta na drugoj strani.
Sve što učimo od Kur'ana, sve što učimo od zikrova, od dova, srce mora da bude prisutno. Poznat vam je hadis u kojem se spominje da Allah ne prima dovu iz nemarnog srca i srca koje je gafil. Ne obraća jeli pažnju na ono što se uči. Dakle, sve ovo, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. U ime Allaha onoga sa čijim imenom ništa ni na nebesima ni na zemlji ne može nauditi. Ko to prouči, ništa mu neće se ni učiniti, jeli od zla, neće mu se nauditi. Također došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je jedan čovjek došao Allahom poslaniku alihi salatu uslam i rekao, sinoć me ujeo akrep. Sinoć me ujela zmija akrep, pa je rekao Allahov poslanik alejhi salatu da si rekao na večer kada si omrknuo, a'udhu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq nabika wa yaw. Da si rekao Allahu se utječem sa njegovim potpunim riječima od zla svega što je stvorio, od zla svakog stvorenja, ne bi te ujel. I možemo naći u biografijama velikih učenjaka koji su ustrajavali učenju ovih zikrova, ovih dova, pa bi se desilo da jednu večer nisu proučili tu večer i naudito, bilo im je naudito, učinjeno im je zlo. Dakle, učenje Kur'ana, učenje jutarnjeg i večernjeg zikra, učenje zikra prije spavanja, odnosno pred spavanje. Poznat vam je hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, poduži hadis u kojem se spominje da je tri puta hvatao kradljivca. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam Ebu Hureru je bio zadužio da čuva zekat, da čuva sadaku, sve ono što se prikuplja u zekat. Pa je dolazio lopov tri večeri. I Ebu Hurere radijallahu ta'ala svaku večer, prvu, drugu i treću ga hvata. I ovaj se žali, kaže, miskin, nemam šta da jedem, ja i moja porodica pusti me. Pa Ebu Hurere sa žaljenja pusti ga. Prvu noć, drugu noć, treću noć, kada ga je uhvatio, kaže, ne puštam te, jeste vodim izravno Allahom poslaniku alihi salatu wasalam. Pa kaže, nemoj da me vodi življa. Ne vodi me, podučit ću te nečemu što će ti zasigurno koristiti. Pa je rekao, nemoj nikada. Kada legneš da ne proučiš ajetul kursi. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. 255. ajeti sure al-Baqara. Ajetul kursi, poznat kao ajetul kursi. Kada god legneš, prouči ajetul kursi, pa ćeš imati od Allaha subhanahu wa ta'ala čuvara, hafiza, od Allaha subhanahu wa ta'ala imat ćeš čuvara i ništa ti neće niko nauditi dok ne osvaneš. Pa je Ebu Hurajra radijallahu ta'ala sutra poranio, požurio Allahom poslaniku alihi salam i obavijestio ga, pa kaže, istinu je rekao, a on mnogo laže. To je bio šeitan. Sadaqake vohuve kezub. Istinu je rekao, a on mnogo laže. To je bio šeitan. A to Allahov poslanik alejhi salatun je ovo odobrio, prihvatio, ko prouči najveće ajetul kursi, imat će od Allaha subhanahu wa ta'ala čuvara i ništa mu se neće nauditi dok ne osvani. Zatim, kako se zaštititi od uroka? Dakle, i ta osoba, mi kada vidimo brata, kada vidimo je li nešto kod njega, neke blagodati koje uživa, mi ne uživamo, ne smijemo biti zavidni. Nemojmo nikada zaboraviti da je zavist, osobina koja je izvela šeitana i iblisa iz dženneta. Zbog zavisti je prvi grih koji je učinjen na nebesima i prvi grih koji je učinjen na zemlji. Zavist. Prvi grih koji je učinjen na nebesima, kada je šeitan rekao, ene hayru mine, ja sam bolji od Adama. Mene se stvorio od vatre, njega se stvorio od zemlje. I prvi grih koji je učinjen na zemlji, također je zavist između dvojice Ademovih sinova, kada je jedan pozavidio drugome na njegovoj ženi koju je trebao da oženi. Zavist je najgora osobina kojom se čovjek može opisati. Zavist uništava dobra djela kao što vatra uništava drva i mnogo šta drugo. Pa se dobro čuvajmo. Ne smijemo zaviditi drugima, već trebamo učiti dovu za bereket. Allahume barik alihi. Allahu podari mu bereketa u onome što je ima. Bez obzira, bio lijepog izgleda, imao i metka i slično. Kao što se spominje u suri Al-Kahf, dvojici prijatelja, kada je jedan imao bahće lijepe, pa kada je ušao, zadivio se svojom bahćom, Allah je rekao, zašto nisi kada si ušao, rekao, maša Allah, la kuvvete illa billah. Biva ono što Allah hoće i doista nema snage osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. A došlo je u hadisu Amira ibn Rabije da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, kada neko od vas vidi nešto na sebi ili u svome imetku što ga zadivljuje, neka uči dovu za bereket u tome, jer je doista urok istina. Može se čovjek urekati, može i sebe ili svoj imetak i svoje dijete. Kada neko od vas vidi kod svoga brata na njemu ili u njegovom imetku nešto što ga zadivljuje, neka mu uči dovu za bereket jer je urok istina. I svakako, ali ovo je u šarijatskoj državi,
osoba koja je poznata kao osoba koja uriči. Ne pogleda ni u koga da ga ne urekne. Ne spomene nikoga, a da se ne desi zlo tome. U šerijatskoj državi takva osoba se zatvara, ne pušta se među ljude. Jer nanosi zlo ljudima, nanosi nepravdu ljudima, nasilje. Takva osoba se zatvara, dodjeljuje se stan, kuća, sve što je potrebno od hrane, pića, sve što je potrebno daju joj se. Ali se takva osoba ne pušta među druge ljude. Jer ih pogađa svojim okom. I na tome su složni islamski učenjaci. Dakle, urok je jedna od bolesti koja nas pogađa i zasigurno ostavlja traga od nas. Od strane ljudi, urokljivaca ili od strane džina. Liječi se ili, ako dakle znamo za onu osobu koja je urekla, njenim kupanjem i posipanjem te iste vode po urečenoj osobi ili učenjem rukija. Što se tiče sihra. Sihr je sve ono što je lukavo, sve ono čiji je razlog skriven, nepoznat. Pa kaže Lezheri, rahimahullahu ta'ala, osnova sihra jeste preokretanje određene stvari, preokretanje njene suštine ka nečemu potpuno drugom. Pa sihr baz, onaj koji pravi sihr, osobi kojoj pravi, dakle, istinu preokreće u laž, laž preokreće u istinu, ono što vidi preokreće, dakle, u nešto je li potpuno drugo. El Džavheri, rahimahullahu ta'ala, kaže sihr je čarolija i sve ono što nastaje na nejasan način. Ibn Kudame al-Maktisi, rahimahullahu ta'ala, kaže sihr biva puhanjem, kako sihr bazi pravi sihr, sihr biva puhanjem u uzlove, puhanjem u čvorove, izgovarajući određene riječi ili pišući te, jeli, iste određene riječi ili činjenjem određene stvari koja djeluje na tijelo opsihranog ili na njegovo srce ili na njegov razum bez direktnog kontakta s njim. Bez direktnog dodira sa opsihranom osobom. Dakle, to je sihr. Pa ima sihra koji ubija čovjeka, ima sihra zbog kojeg čovjek obolijeva. Ima sihra zbog kojeg čovjek, muškarac, ne može da ima odnos sa svojom suprugom. Ima sihra koji razdvaja muža od žene. Ima sihra koji spaja muškarca sa ženom u vanbračnoj jeli vezi. Pa onaj koji proučava Kur'an, vjerodostojan sunnet Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, može uvidjeti da većina sihra i vrsta sihra vraća se na sljedećih 9 vrsta. I svaka od tih vrsta ima određene simptome. I kada se čovjek upozna sa tim vrstama i tim simptomima, onda može da otprilike vidi ima li nešto kod njega od spomenutog. Pa dakle, tih 9 vrsta jeste sihr razdvajanja, sihr ljubavi, sihr priviđanja, sihr ludila, sihr potištenosti, uvlačenja u sebe, povlačenja, ljenosti, neaktivnosti i slično, sihr vesvesa, došaptavanja, sihr bolesti, sihr krvarenja, izljeva krvi, što se dešava kod žena, kod sestara, ono što se zove istihaza. To dakle dolazi od džina. To dolazi od džina i od sihrbaza i sihr za postavljanje ženitbe braka. Uglavnom, sve vrste sihra vraćaju se na ovih 9. Dakle, sihr razdvajanja muža od žene, sina od majke, braće, poslovnih partnera, to sihrbazi znaju da urade. Sihr ljubavi, jeli, spajanja, sihr priviđanja, sihr ludila, sihr usamljenosti, potištenosti, povlačenja u sebe, sihr došaptavanja, sihr bolesti, sihr krvarenja kod žena i sihr zapostavljanja braka. Za ovo postoje dokazi i ovome, jeli, također govori Kur'an i Sunnet i također postoje pokazatelji. Bojim se da ću odužiti ako počnem to spominjati. Jeli? Uglavnom, i sihr je također istina. Poznato vam je, bilježi se u vjerodostojnom hadisu kod imama Buharija, oko čega dakle nema spora, da je sihr napravljen i Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Da je trajao oko 6 mjeseci. Spominje se u hadisu, vjerodostojnom hadisu, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dugo dovio svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala da mu ukaže na problem koji mu se dešava. Nešto mu se priviđalo. Smatrao je da nešto radi što uopšte nije radio, smatrao je da ima odnos sa svojim suprugama što nije imao, priviđalo mu se, to je trajalo 6 mjeseci, pa nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala poslao mu je 2 meleka u snu. Jedan je sjeo pored njegove glave, vidio je sebe u snu kako leži, pa jedan čovjek, melek u liku čovjeka, sjeda pored njegove glave, drugi pored nogu i razgovaraju i pitaju šta je ovom čovjeku. Pa kaže, ima sihr, komu je napravio? Pa spominje se čovjek Lebid ibn al-Asam,
koji mu je napravio sihr. Gdje mu je napravio? Ostavio ju taj bunar. Na što mu je napravio? Napravio mu na češalj i dlake od kose na kosu. Pa je Allahov poslanik alihi sallam otišao i našao taj sihr i je li na takav način prestao mu je sihr. Prestalo je dejstvo sihra. Dakle, sihr je također istina. I nemoj mu se plaho zamajavati da nije. Ima dakle sihra. Najveći broj bolesti dešava se od toga. Jedne prilike kod nas u Tuzli, kao što je poznato, je li, bila je kreka, sad je izmještena na drugo mjesto, kreka, duševna bolnica u Tuzli. Pa su posjetile efendije, bolesnike. Dok su hodali kroz kreku, jedan od njih uhvatio je za rukav i rekao, vi dobro znate šta je s nama. Vi dobro znate od čega smo mi bolesti. Mi nismo ljudi. Vi dobro znate šta je s nama. Pa ako želite, sihr razdvajanja, o njemu se spominje u suri Al-Bekare, 102. ajet, jeli, koji kaže se ajet jeli, o sihru, a tamo stoji وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ I podučavali su se ljudi od dvojice kako na koji način da rastave muža od žene. Također poznat vam je hadis da šeitan postavlja svoj prijesto na vodi i od sa tog mjesta šalje svoje sljedbenike, svoju konjicu, da prave fesad, nered po zemlji. Pa mu onda se vraćaju i dolaze, pa jedan kaže, ja sam napravio tu i tu smutnju, kaže, nisi ništa uradio. Pa dođe drugi, pa kaže, ja sam uradio to i to, nisi ništa uradio, sve dok ne dođe. Zadnji kaže, ja se nisam odvajao od čovjeka dok ga nisam rastavio od njegove žene. Kaže, ent, ti si uradio dobro. Pa ga približi sebi i postavi ga pored sebe. Dakle, sihr razdvajanja između sina i majke, između braće, između poslovnih partnera, ali najčešće između muškarca i žene. Pa dakle, neki od znakova pokazatelja, kratko. Dakle, nagla, iznenadna promjena stanja među supružnicima, od ljubavi ka mržnju. Odjedan put, dakle, čovjek, muškarac je volio svoju suprugu, muž je volio svoju suprugu, odjedan put prestaje da je voli. Mrzi je, dakle, i mnogo se žale jedno na drugo. Uveličavanja razloga među njima, makar to bile sitnice, uveličavaju pravi problem od toga. Izmjena muževog izgleda u očima žene i ženog izgleda u očima muža. Jel? Onaj koji je opsihren, kome je napravljen sihr, bračni drug, dakle, prezire svako djelo, svaki postupak, svaku riječ, njegovog bračnog druga. Kako se liječi? Ako se zna gdje je sihr, ako se sazna gdje je sihr, sihr se uništava i na takav način se liječi od sihra. Ako se ne zna gdje je postavljen sihr, gdje je zakopan, negdje u kući ili negdje u avli, u zemljištu, negdje bačeno na smeće ili ostalo, onda se otklanja sihr učenjem rukije, učeći kuranske ajete, zikrove i doje. Zatim sihr ljubavi. Spajanja. Je li došlo u hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam doista su rukja, amuleti, zapisi i tivele širk. Pa ovdje pod tivele misli se dakle na taj sihr koji spaja dvoje. Ne znam, žena želi određenog muškarca, nikako ne može na normalan način da dođe do njega, pa dakle poseže za sihrom da bi stupila u vezu s njim. Ima i žena koje se boje da im se muž ne oženi drugom ženom, što je šerija dozvolio. Pa čini sihr, je li svome mužu, da zamrzi sve ostale žene, pa onda se zna desiti da zamrzi nju. Pa onda desi se da dođe do razvoda braka. Ili je li slično. Pokazatelj ovog sihra jeste obuzimanje strasnom ljubavlju, pretjeranom ljubavlju, nestrpljenjem toj ljubavi, prevelika žudnja za spolnim odnosom i prevelika žudnja za viđenjem te dotične osobe sa čije strane je napravljen sihr. Sihr priviđanja, o čemu govore kazivanja o Musa'u alihi salacan i sihrbazima. Na mnogim mjestima u Kur'anu Kerimu, kada su sihrbazi upitali Musa'a ko će prvi baciti, da li ti ili mi, pa je rekao bacite vi, pa kada su bacili svoje uzlove, svoje štapove, svoje konopce, oni su se pretvorili u zmije. Pretvorili, odnosno ljudima koji su gledali sa strane, koji su prisustvovali u tom događaju, učinilo se brdo zmija od tih štapova i tih jeli, konopaca. Dakle, sihr priviđanja. O tome, dakle, govori Kur'an. Neki od pokazatelja, dakle, stvarnosti se mijenjaju, pa
onaj koji je opsihran može da čovjeka visokog rasta vidi malim ili i obratno, vidi nešto što je postojano, što miruje, vidi kako se kreće, priviđa mu se da se to kreće, da se pomjera, jeli? I kako se poništava ovaj sihr, poništava se ovaj sihr najlakše. Dakle, sihr previđanja poništava se najlakše učenjem ajetul kursije, učenjem ezana, učenjem propisanih zikrova i dova, učenjem bismile, bismillahirrahmanirrahim, učenjem ezana i slično. I trebalo bi da čovjek bude stalno pod abdestom. Sihr ludila. Sihr ludila, dakle da čovjek se izbezumi, da čovjek poludi. I spominje se u hadisu Haridža ibn Salta od njegovog amidže da je došao Allahov poslaniku alihi salatu, primio islam, zatim se vratio svome narodu. Vraćajući se do svoga naroda, prošao je pored drugog naroda, čiji je jedan, u jednom rivaju se spominje vođa, jeli, uglavnom jedan od njihovih sugrađana, bio svezan u lance, poludio. Nisu ga mogli nikako obuzdati do na taj način. Pa su ga upitali, čuli smo za vašeg prijatelja koji je došao sa novom vješću, kojima dolazi objava, pa ima li nešto kod tog vašeg prijatelja za ovog našeg? Da li znaš nešto što bi mu moglo koristiti? Pa mu je proučio Fatihu, pa mu je proučio Al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, do kraja i ovaj, dakle, Allah ga je izliječio tim riječima, pa se vratio Amidža od Haridža ibn Salta, vratio se Allahom poslaniku alihi salzom i spomenuo mu taj događaj i spomenuo da su mu dali određenu naknadu. Jeli, dali su mu 100 ovaca, pa je pitao Allahov poslanika alihi salzom, smije li to uzeti? Pa je rekao, smiješ uzeti. Jeli, smiješ uzeti jer si ispravno postupio, ispravno si proučio. To je ispravno što se uči, dakle, od Kur'ana. A teško li se onima koji uzimaju naknadu za neispravno učenje, za gatanje, za pravljenje sihra, jeli, i slično. Od pokazatelja sihra ludila neki. Rastrešenost. Veliko zaboravljanje. Čovjek ne može, jeli, da se sjeti. Nerazumljiv govor. Nemogućnost dužeg boravka na jednom mjestu. Neustrajnost. Ne može da ustraje ni u jednom poslu. Što god započne, ostavi. Što god započne, ostavi. Nevođenje računa u svome spoljašnjem izgledu. Jeli, zapostavlja se i slično. Zatim sihr usamljenosti, potištenosti, jeli, slabosti, ljenosti, neaktivnosti i slično, voli da se osamljuje, voli samoću, potpuno se, dakle, izdvaja od drugih ljudi i preziri sastajanje s njima, stalno šuti, rastrešen je također, potišten. Zatim sihr došaptavanja, od pokazatelja strašni snovi, u snu vidi kako ga neko doziva, najavi, kada nije, dakle, kada ne spava, najavi, čuje nekakve glasove, kao da ga neko doziva, okrene se, niko ga ne doziva. Malo krene, opet čuje nekoga doziva, jeli? A nema nikoga vidljivog. Velike vesvese, nedoumice, ne znam, abdesti se po saha 2-3, kupa se po 5-6 sati, klanja, možda je smiješno, ali neku večer u Tuzli, srijeda, čovjek kaže 3 sahata klanjam jaciju. 10 puta se abdesti. Ne izlazim iz kupatla kad se kupam. Zna me proći namaski vakat skroz. Ja se ne mogu abdestiti. Vesvese, došaptavanja. Jeli, velike sumnje u svoje prijatelje, u snu vidi kako pada s velikih visina, u snu vidi kako ga progone životinje. Sihr bolesti, stalni bol u jednom od dijelova tijela, grčenje, skupljanje, smežuranje, jeli, kože, paraliza pojedinih dijelova tijela ili potpunog tijela. Ovo se može desiti, dakle, i normalno da čovjek oboli od toga, jeli? Međutim, kada mu se uči ruke, ukoliko ti dijelovi tijela u kojima osjeća bol počnu da se tresu, da se pomjeraju, osjeti treperenje i slično, onda je, dakle, razlog te bolesti sihr. I sihr krvarenja, jeli? Ono što je poznato kao istihaza kod žena, kod sestara. Nakon menstruacije, ne znam, krv nastavlja da teče, ili mimo menstruacije pojavi se krv koja nema izgled, nema boju, nema miris, jeli, krvi menstruacije, dakle ono što je poznato kod pravnika istihaza, to je, dakle, također djelovanje sihra ili djelovanje džina. Uzrokovano je, jeli, tim razlogom. Kako kaže Ibn Lethir, istihaza je kada krv nastavlja izlaziti kod žene nakon prolaska uobičajenog vremena hajza, a došlo je u brojnim hadisima kada su došle ashabike i požalile se Allahovom poslaniku alihi salavcam na isticanje krvi i pitale da li da klanjaju u takvom stanju ili ne, kako da se zaštite od toga, pa kada su pojasnili kako, koliko im izlazi ta krv, kakve je boje, pa je rekao nije to hajd, nije to menstruacija, već je to istihaza na koju je podstaknuo šeitan.
Na koji je postaknuo šeitan? I sihr zapostavljanja braka. Jeli, glavobolja s vremena na vrijeme, koja ne prolazi ni nakon uzimanja lijekova. Viđenje prosa, ne znam, dolaze mnogi ili nikako da se ona uda. Kako god koji dođe, njoj nešto ima. Ružan, ne valja uglavnom, dakle, dolazi joj u liku koji on ne voli, koji ona ne voli, a dakle nije takav. Rastrešenost u mislima, nemiran san i duži bol u stomaku ili pred kraj kičme, u donjem dijelu kičme. Dakle, sihr, nešto kratko skroz. Pratite predavanja, imaju duga predavanja o tome. I također, ono treće što se zna desiti čovjeku jeste džinski napad, džinski uticaj, džinski dodir. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje ga, indirektno spominje ga u suri Al-Bekare. Pa, kada govori jeli, o kamati, kaže Allah subhanahu wa ta'ala Alladine yakuluna riba, la yakumuna illa kema yakumu alladhi yatakhabbatuhu shaytan. Onaj koji konzumira kamatu na sudnjem danu neće se dići osim kao onaj koga je šeitan izbezumio svojim dodirom. Onaj koji je konzumirao kamatu na dunjalku, nije se okanio. Nakon upozorenja, nakon što je saznao da je to veliki grijeh, upropaštavajući grijeh, nastavio i dalje konzumirati kamatu, baviti se kamatom. Sutra, kada bude proživljen na sudnjem danu, kada bude proživljen iz svoga kabura, ustaće lud, izbezumljen. Kao što biva čovjek izbezumljen kada šeitan, kada džin uđe u njega. I brojni su također hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u kojima se spominje da džin, da šeitan može ući u čovjeka. A to Ibn Abi Rabah bio je sa Ibn Abbasom, to je bio njegov učenik, pa Ibn Abbas radijallahu anhu rekao, hoćeš li da ti pokažem na ženu koja je od stanovnika dženneta, hoćeš li da vidi ženu koja je od stanovnika dženneta, pa je pokazao na crnkinju, ženu crnkinju, i spomenuo njen slučaj sa Allahovim poslanikom alihi salusom. Došla i požalila se Allahovom poslaniku alihi salusom da ima padavicu. Padavica je od džina. Epilepsija je od džina i od sihra. Požalila se da ima padavicu. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, ako želiš, ja ću dobiti Allahu da te izliči od toga. A ako hoćeš, saburaj na tome, strpi se, pa ti je džennet obavezan. Pa je rekla Allahov poslanik, ja ću se onda strpiti na ovoj bolesti, ali kada padnem, otkrije se moje tijelo. Pa dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da me zaštiti toga. Kada padnem, ako padnem, saburat ću na tome, ali da se ne otkrije dalje moje tijelo. Pa je dovio Allahu poslanika alaihi sallam, Allahu dželle vala, pa kada bi padala, ne bi se ukazivalo njeno stidno mjesto. Također od Osmana ibn Abil Asa, radijallahu ta'ala, nakon što ga je Allahu poslanika alaihi sallam postavio za namjesnika u Taifu, kroz izvjestan period došao u Medinu. Kada ga je vidio Allahov poslanik alejhi selam, kaže Ibn Abi Al-As, tebe ovdje, što ćeš ti ovdje? Pa kaže Allahov poslanik, od kako si me postavio za namjesnika u Taifu, nešto mi dolazi u namazu. Ne mogu nikako da se skoncentrišem, ne znam koliko sam klanjao, što sam klanjao. Pa je rekao, priđi, to je od šeitana. Pa je rekao, priđi, je li primaknuo ga je Allahov poslanik alejhi selam Osmana, primaknuo je sebi do svojih koljena, zatim mu je jeli stavio ruku i rekao uhruđ aduvallah, izađi Allahov neprijatelju. Rekao je to tri puta, nakon čega je izašao džin iz njega i popravilo se stanje Osmana, nikada mu više nije jeli dešavalo se spomenuto. Abdullah ibn Ahmed, ibn Hanbel, dakle sin imama Ahmeda, rekao je, o babo, pojedini ljudi misli da džin ne može ući u čovjeka, da džin, žejtan, ne može ući u čovjeka, pa kaže Ahmed ibn Hanbel, rahimahullahu ta'ala, lažu sine. Lažu sine, to šeitan govori njihovim jezikom. To šeitan govori njihovim jezikom, u stvari, dakle, on je u njima. Dakle, također, džinski dodir iz Kur'ana, iz hadisa i govora u Leme vidimo da postoji, da džin može ući u čovjeka. Neki od razloga zašto džin ulazi u čovjeka, jel? Zaljubljenost džina, kao što je na dunjalku ljudi imaju muškarci žene, isto tako džini imaju muški i ženski. Zaljubljenost džina u ženu i zaljubljenost džinnice jeli, u muškarca. Da džin bude zaljubljen u ženu, pa uđe i ne dozvoljava da se ona uda ni za koga drugog. Kogod dođe da je prosi, on njoj njega prikazuje u ružnom izgledu. Ne može nikako. Malte ne dođe do prosidbe, isprosije, razudne prosidbu. Dakle, ili obratno da džinica bude zaljubljena u muškarca. Dakle, to je jedan razlog. Zatim, ezijećenje, uznemiravanje džina, činjenje nasilja džinima od strane ljudi, od strane nas. Pa, ne znam,
Naveče, zna se desiti, ne znam kako u gradu, ali na selima toga ima mnogo, prosipa se voda. Topla voda, vruća voda ili nekakva druga voda, nije bitno, prosipa se, ne kaže se bismillah. Pa vrlo lahko može se time politi šeitan. Baca se nešto, ne kaže se bismillah, da se upozori kad se spomine Allahovo ime, šeitan bježe. Moguće da se jeli, nagazi, stane, jeli, uznemiri na takav način džin, pa džin onda ulazi jeli, u njega. I činjenje nasilja od strane džina čovjeku koristi priliku pa ulazi u čovjeka. A ta prilika je preveliki strah, da se čovjek preplaši. Uplaši mnogo. Koristi priliku tada džin da uđe u njega. Velika srdžba, da čovjek bude srdit, da se naljuti. To su prilike kada džin ulazi u čovjeka. Srdžba, strah, odavanje strastima, gaflet, nemar prema Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahove riječi Kur'anu zikru. Koliko je čovjek daleko od Kur'ana, daleko od zikra, spominjen na Allahu subhanahu wa ta'ala, to su prilike kada džini vrlo lahko ulaze u čovjeka. Simptomi koji ukazuju na prisutnost džina u čovjeku. Simptomi koji se javljaju u snu i koji se javljaju jeli, na javi. Od tih u snu, lahak san, ne može nikako tvrdo da zaspi. Brzo se budi, ne može duboko zaspati, dakle nemir, često buđenje, strašni sovi, u snovima vidi kako ga neko proganja, traži izlaz, ali bezuspješno ne može. Sanjanje životinja u snu, mački, pasa, zmija, griženje zubima u snu, da čovjek spava i grize ili drobi ili zube dok spava, glasno smijanje, plač, vika u snu, da ustane u snu i da hoda, da vidi u snu kako pada sa velikih visina, da vidi sebe u mezaru, da vidi sebe na smetlištu, da vidi sebe jeli, na nekakvim jeli, putevima zabačenim, da vidi u snu ljude čudnih izgleda koji su previsoki ili jeli, mali, niski, da vidi u snu nekakve jeli, prikaze, priviđenja, duhove, sablasti jeli, i sl. To su dakle otprilike simptomi koji ukazuju na prisustvo komšije u čovjeku, na prisustvo džina u čovjeku. Simptomi koji se javljaju na javi, stalna glavobolja, ukoliko nije prouzrokovana ničim drugim. Stalna glavobolja, tjeskoba pri spominjanju Allaha, prilikom učenja Kur'ana, teško. Ne može ajet da sastavi da prouči. Ne može da izgovori Allaho ime. Prouči se ezan, pada u nesvijest. Ili slično. Tjeskoba kada se uči, tjeskoba u prsima kada se uči Allahova riječ, kada se zikri, spominje Allah subhanahu wa ta'ala. Rastrešenost u mislima, umor, ljenost, padavica, osjećanje bola u pojedinim dijelovima tijela, liječnici ne nalaze ništa. A on se žali na bolove u tim dijelovima tijela, a liječnik nikako, doktor nikako ne može da nađe je li lijeka i ne može nikako da ustanovi tu bolest. Neki od savjeta kako se zaštititi od džinskog napada, džinskog dodira, džinskog uticaja. Dakle, moramo se čuvati i učiti Kur'an, učiti zikrove, naročito jutarnji i večernji zikr. Ukoliko nešto spuštamo, nešto bacamo, obavezno da to jeli, spuštamo, bacamo sa spomenom Allahovog imena, bismillah. Kada prosipamo vodu jeli, negdje na zemlju, da kažemo bismillah. Kada ulazimo u mračnu prostoriju, popalimo svjetlo, da kažemo bismillah, da spomenemo Allaha dželle veala. Da ne uznemiravamo životinje, ni psa, ni mačku. To dakle može biti razlog, jer zna nekada biti u psu jeli, džin. U mački zna biti džin, pa da ih ne uznemiravamo. S jedne strane, a sa druge strane, zabranjeno nam je ezijećenje, uznemiravanje svakoga. Jel? Zabranjeno nam je uznemiravanje kako ljudi, isto tako i životinja. Poznati su nam brojni hadisi u kojima se spominje da, jedan od hadisa, da je žena ušla ili ući će u džehennem u vatru zbog toga što je ezijetila mačku. Zbog toga što je ezijetila mačku. Na drugoj strani u hadisu se spominje da je Allah subhanahu wa ta'ala iz prethodnih naroda ženi, iz Benu Israila, ženi bludnici koja se bavila bludom, oprostio taj grijeh zato što je napojila žednog psa. Prolazila pored bunara, vidjela kako pas isplažena jezika, kruži oko bunara, shvatila je da je žedan, pa se spustila na dno bunara, skinula svoju cipelu, u nju nasula vode, stavila cipelu u usta, ispjela se na vrh bunara, izašla i napojila psa. I nastavila svoj put dalje. Pa je Allah oprostio taj grijeh. I zbog toga ne smijemo dakle se iživljavati nad životinjama. Zatim, ne bismo trebali spavati noću. Mladići nek se žele, pa nek ne spavaju noću sami. Ne bismo trebali spavati noću sami. Sam čovjek ne treba da spava.
Ukoliko spava noću, prisiljen je da spava, onda obavezno da prouči zikr pred spavanjem. Zikr pred spavanjem. Kaže, i od Ibn Omera radijallahu anhuma se prenosi da je Allahov poslanik alejhi selam zabranio usamljivanje, da čovjek spava sam i da putuje sam. Kao što je poznato da znate šta je u noći, također nikada ne biste putovali sami, da znate šta se nalazi u noći. Pa također ne bismo trebali putovati sami. Ukoliko na selima, možda to nema ovdje u gradu, pojavi se zmija, uđe zmija u kuću, ne smije se ubijati. Već se traži od nje 3 dana, kako kaže Imam Malik, podsjeća se na Allaha i na sudnji dan, kada će sva stvorenja biti proživljena pred Allahom, podsjeća se na Allaha i na sudnji dan, na zabranjenost uznemiravanja. 3 dana, ako ne izađe za ta 3 dana, onda se ubija. Onda se ubija, jer vrlo lahko u njima može biti džin šeitan. Možete se vratiti na Muvatu od Imama Malika, tamo se dakle spominje, mladić otišao je na bojište za vrijeme Allahovog poslanika, ali sam otišao u bitku, a skoro se bio ženio. Pa je zatražio od Allahovog poslanika, ali sam da ga malo pusti kući. Ženio lijepo ženio. Pa ga pustio Allahov poslanika, ali i salocam, kada je došao, zatekao ženu na vratima, žena izašla. I kaže, šta ćeš ti na vratima da te drugi vide? U tom smislu, pa kaže, nećeš me koriti kada uđeš i vidiš ko se nalazi u kući, ko se nalazi u sobi. On bio ljubomoran. Šta ćeš ti na vratima da te drugi ljudi vide? Ti se udala za mene, nisi se udala za nekoga drugog. Tvoju ljepotu treba da vidim samo ja, niko drugi. Pa kaže, nećeš me koriti kada uđeš i vidiš ko se nalazi. Pa kada je ušao, zatekao je na sred sobe veliku zmiju, skupčanu, jeli u klupku. I sa sobom je imao koplje, iz boja išao, sa sobom je imao koplje, bacio i ubio zmiju. Kako je ubio zmiju, tako i on pao mrtav. Pa je kasnije obavješten poslanik alejhi selam o tome i rekao je jeli da je vjerovatno u tome bio džin. Zato dakle, ukoliko se pojave zmije u kućama, ne bi trebalo ih ubijati, već tražiti 3 dana, jutrom i večeri, da izađu. Kako kaže Imam Malik, da se kaže, podsjećam te na Allaha i na sudnji dan, ne pokazuj nam se i nemoj nas uznemiravati. Izađi, otiđi od nas. Ne bismo trebali hodati sami noću, praznim, napuštenim mjestima, predjelima gdje nema ljudskih ili stanovnika, gdje nema ljudi. Kada nešto bacamo, rekao sam da bacimo sa Allahu imenom, bismillah. Prije nego li uđemo u kupatilo, nužnik, da kažemo bismillah. Kada izađemo, da kažemo gofranak. Da se pridržavamo zikrova, naročito pred spavanje. Naročito ajetul kursije i također sve ovo, koliko smo u mogućnosti, a naročito na večer kada liježemo, da svojoj djeci učimo ove dove, ove zikrove. Da učimo ajetul kursije, jeli zadnja 2 ajeta iz sure El Bekare, jeli da učimo i svojoj djeci, jer je dijete dio nas, naše dijete, naš sin, naša kćerka, oni su dio nas. Kao što učimo sebi te ajete, te zikrove, te dove, trebali bismo i svojoj djeci. Dakle, uruk, sihr, džinski dodir, sve postoji, sve je istina. Allahom dozvolom svima nama može da se desi. I treba čovjek koliko je u mogućnosti da se zaštiti od toga. Najbolje će se zaštititi učenjem Kur'ana, učenjem propisanih zikrova i dova, što je god moguće više da ustrajava. Također da ustrajava da je pod abdestom, što je god moguće više, što je god moguće češće da je pod abdestom. Onaj koji se bude pridržavao toga, ukoliko je obori od uroka, od sihra, od džinskog dodira, uz Allahu dozvolu lakše će biti izličen. Zatim znajmo dobro da sve ono što nam se događa, i od uroka, i od sihra, i od džinskog dodira, i druge bolesti, dešava nam se, sve ono čime nas Allah iskušava, dešava nam se zbog naših grijeha, ili zbog naših grijeha, ili zbog toga što Allah želi da provjeri našu vjeru. Želi da nas ispita. Pa mnogi koji odlaze takozvanim iscijeliteljima, koji uče čak i šerijatsku rukju, ti koji uče šerijatsku rukju pozabave se posljedicama, ako me možete pratiti. Pozabave se da taj urok odagnaju od njega, da taj sihr, da ga izliče od sihra, da ga izliče iz džina, da istjeraju džina, a ne bave se razlogom. Sve dok postoji razlog, postojaće i urok, i sihr, i džin u njemu. Ako ga istjera džina iz njega, izađe džin, izađe šeitan iz njega, ne bude li riješio razlog, džin će se ponovo vratiti. Zato oni, ako ima nekoga da uči rukju od vas,
treba prvo čovjeka posavjetovati da se drži namaza, da se drži vjeri, da se drži hidžaba, da se drži dobrog društva, da se drži Kur'ana, da se drži zikrova. A izlijeći čovjeka iz sihra, od sihra izlijeći čovjeka od džina, to nije, dakle, samo cilj. Opet će se vratiti. I brojni su primjeri. Onaj koji jel, ima dodira s tim, poznati su mu brojni primjeri. Čovjek bude ujutro izličen, na večer mu se vrati, još gore mu bude. Zato treba poraditi na razlogu. Pa ako je razlog tog iskušenja uroka, sihra ili ulaska džina u nas, naš grijeh, onda pozabavimo se istigfarom, pozabavimo se teubom, da se klonimo toga grijeha, zatražimo oprosta kod Allaha subhanahu wa ta'ala za taj grijeh i nikada mu se više ne vraćamo. Ako želimo da živimo u rahatluku i smiraj, onaj koji hoće da ide od jednog doktora do drugog, da daje pare i pare, da na kraju psihički oboli skroz. Oni koji se bave rukijom kažu najveći broj slučajeva, dakle raka, jesu džine. Jes sihar. Sinoć sam razgovarao sa jednim koji se bave time, bave se učenjem rukije, kaže mi 40 sihra sam našao kod čovjeka. Na 40 mjesta rak mu se pojavio i na svakom mjestu je bio napravljen sihar. Gotovo, metastaza, čovjek je umro. Preselio. Zato dakle treba čovjek što je god moguće više da se pridržava zaštite, ako već i oboli od nečega spomenutog, onda je li da na propisan način se liječi, ali prije svega da povede računa o razlogu. Šta je to moglo da bude povod, razlog, uzrok da oboli od toga. Pa dakle, liječenje uroka, sihra i džinskog dodira ima tri faze. Prva faza, dakle, kada dođemo da učimo nekome rukju ili dođe je li, tom dotičnom koji uči rukju, taj bi trebao prvo, dakle prva faza, taj bi trebao da pripremi pogodnu atmosferu za liječenje. Dakle, ukoliko dolaze njemu kući, iako to nimalo nije preporučeno. Molio bih vas da shvatite ovo ozbiljno, ove bolesti. I da shvatite da kada obolite, kada obolimo svi, da mi najbolje poznajemo svoju bolest i najbolje poznajemo koliko nam je teško. I da ćemo mi najbolje nastojati da se izličimo. Tamo neko drugi, ma ko on bio, njemu nije toliko stalo koliko je nama da se izličimo. Zato kod naših prethodnika, od ashaba pa na ovamo, nije bilo poznato da je neko liječio bolesne učenjem Kur'ana. Bilo nekome pravo ili krivo. Nije bilo poznato tamo ima čovjek otvorio ordinaciju gdje uči rukiju. Idite njemu. To nije bilo poznato kod ashaba. Već kada bi im neko došao, oni bi govorili uči sam sebi rukiju. Kako bilježi Ibn Abi Šejbe u svojem Musannefu, od sada Ibn Abi Waqqasa da mu je došao čovjek i rekao uči mi rukiju, obolio sam, kaže eđalteni nebija, zar ne smatraš vjerovjesnikom, uči sam sebi rukiju. Oni, ashabi, bi učili rukiju, učili bi ajete, sami sebi, kada bi se desilo nešto njihovim životinjama. Ukoliko, čuli ste malo prije primjer, Harij ibn Abi Salta, od njegovog amidže da je prošao pored ljudi čiji jedan sugrađan bio svezan u lance. Oni su bili nevjernici. Kada učenje Kur'ana ostavlja traga na nevjernike, kada učenje Kur'ana ostavlja traga na životinje, kako stoji kod imama Taberija, kod Ibn Abdel Bera u Temhidu, da su učenici bili kod Ibn Mas'uda, učili Kur'an pred Ibn Mas'udom. Kao što je poznato, Abdullah Ibn Mas'ud je najbolji poznavac Allahove knjige. Najbolje je poznavao Allahovu knjigu. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao ko želi jeli, da uči Kur'an onako kako je objavljen, neka ga uči od Ibn Umi Abda. Neka ga uči onako kao što uči Ibn Umi Abd. Neka uzme od njega. Pa su dolazili učenici i slušali učenje od Abdullah ibn Masuda i oni učili. Abdullah ibn Masud jeli, provjeravao ih. Pa je došla sluškinja jednog od njih. Kako bilježi Ibn Abdullah u Temhidu. Jednog od njih pa je rekla konj ti je pao u nesvijest. Pao. Ne diže se.
Pa potražimo nekoga ko će mu proučiti ruke. Pa je rekao Abdullah ibn Mas'ud, ne, nemoj ići, već ti otiđi. Pa mu u desnu nozdrvu prouči 4 puta i pljucni u lijevu nozdrvu 3 puta i reci Allahumma rabbe nas, adhib il bes, išfi ente šafi, la šifa illa šifak, la jerfa'u durra illa ent. Allahum moj, gospodaru svih ljudi, otkloni ovu nevolju, doista nema lijeka osim tvoga lijeka, niko ne može dati lijek kao što možeš ti dati lijek i niko ne može otkloniti ovu nedaću kao što ti možeš. Pa je to čovjek uradio, taj njegov učenik, i konj je ustao. Kada su učili život, također bilježi Imam Ahmed od Hanzali da je učio životinjama rukju. Kada učenje Kur'ana ostavlja traga na njih, onda zasigurno ostavlja traga i na nas. I mi bismo trebali učiti sebi rukju. Mnogo je tih problema, nedaća kada odlazimo drugima da nam uče rukju. Prije svega naš tevekul, oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala slabi. Kao što je došlo kod imama Tirmizija sa lancem prenosilaca, jeli, koji je dobar, može se raditi po ovom hadisu, da je rekao Allahov poslanik alejhi selam, ne oslanja se na Allaha kako treba onaj koji traži da mu se uči rukja. Ne oslanja se na Allaha kako treba onaj koji traži da mu se uči rukja. Jeli, pa čovjek se zna više vezati za njega nego za Allaha. Kada ode i traži lijeka, bolest ga spopala, u problemima velikim, što kažu naši, za slamku se hvata. Više se počesto veže za njega nego za Allaha i onda baš šeitan koristi priliku. Onda baš šeitan iskoristi priliku. Zato treba čovjek sebi da uči ruku. Zatim onaj drugi koji uči ruku, malo se uznese, počinje se oholiti, mase mu dolaze, otvorio je dućan, mase mu dolaze. Pa slabi dakle i on. I nema onoga, ja nisam primijetio, rijetki su ti koji se upustio masovno da bavi se liječenjem ljudi, učenjem čak i Kur'ana na ispravan način, da nije popustio vjeru. Da nije oslabio vjeru. Da nije iskušan time. I mnogo je tih grešaka koje oni čine prilikom učenja rukje. Od dodirivanja žena, pa makar i sa pregradom. Od osamljivanja sa ženama. Od udaranja. To je smiješno. Da se udara osoba, bolesna osoba. Kaže, ne osjeti džin. Jeste, ali kada džin ode ili kada prestane učenje, onda žena osjeti, ili muškarac kome se uči osjeti bol. Ono što je poznato jeste da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam učio da bi stavljao ruku, ovo svakako za muškarce važi, da onaj koji uči rukju, ako mu već uči druga osoba, može da stavi ruku na oboljelo mjesto ili mjesto gdje se osjeća bol i da se uče kur'anski ajet. Ili da se kaže uhruđa do Allah. Izađi Allahu neprijatelju. Da se udara, dakle, zato nema dokaza. Jel? I slično. Dakle, pripremiti pogodnu atmosferu za učenje, jel, ruke, za liječenje. Treba sve slike izbaciti iz kuće. Jer je došlo u hadisu da meleki ne ulaze u kuću u kojoj se nalazi slika. Meleki ne ulaze u kuću u kojoj se nalazi slika. Ako ne ulaze meleki, onda ulazi neko drugi. Zato nam je takva atmosfera u našim kućama. Puna slika, puna kipova, puna paščadi i ostalog. Zato su šeitani umjesto meleka. Melek ne ulazi u kuću u kojoj se nalazi pas, na čijim vratima se nalazi zvono i u kojoj se nalazi slika. Pa ako hoćemo da živimo u rahatluku, koliko toliko odstranimo. Dakle, džaba nam vrijedi učenje Kur'ana ako tu su slike ostalo spomenuti. Ukoliko se nalaze nekakvi zapisi na ovoljenom, to treba skinti i zapaliti. To ništa ne koristi, već samo, dakle, otežava čovjeku. Makar bilo ono što je napisano samo iz Kur'ana. Jer time čovjek također omalovažava onaj Kur'an koji je zapisan. Ulazi s njim u nužnik, odlazi na nečista mjesta i time se, dakle, ismijava sa onim što se nalazi. Svakako nesvjesno, ali nije u redu da to čini. Očistiti mjesto od muzike i muzičkih instrumenata. Također, ukoliko se liječi osoba, ne bi trebalo da se miješa sa ženama, ne znam, muška osoba se liječi, ne bi trebalo da bude žena u prisustvu. Ako se liječi žena, onda samo njen mahrem, da je tu muž ili koji je već mahrem, ostale osobe da ne borave, jeli, u toj prostori. Zatim treba se obratiti
oboljeloj osobi i njenoj poruci, mužu koji je već tu uz nju, ili sa prigodnim riječima, da se podstakne bolesna osoba za vezanje, da se veže za Allaha subhanahu wa ta'ala, da se sve nalazi u Allahovim rukama, da je lijek samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili nakon toga pristupa se, jeli, može da se ispita bolesnik, da bi se utvrdilo od čega bole, da li od uroka, da li od cihra, da li od činskog dodira, jeli, simptomi prethodno spomenuti, šta od toga doživljava, jeli, u svome životu. I svakako, jeli, ne bismo trebali zapostaviti dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da istjera, jeli, i otkloni bol od te oboljele osobe. Na kraju, dakle, nakon što se izliječi, ako se izliječi, treba se posavjetovati bolesna osoba da se dalje pridržava vjere. Ako se ne bude pridržavala vjere, može vrlo lahko ponovo da joj se vrati ta bolest. Pa dakle, trebala bi da ustrajava u obavljanju namaza. Ako je riječ o muškarcu, onda na obavljanju namaza u džematu. Da ostavi muziku i pjesmu, jer je to šejtansko djelo. To nije svojstveno vjernicima. Naprotiv, time se vjernici odvode sa pravog puta, kao što stoji u suri Lukman. Da što je god moguće više osoba bude pod abdestom. Da uči ajetul kursi i da zikri, pogotovo pred spavanjem. Da ustrajava učenju jutarnjeg i večernjeg zikra. Da uči zikr prije ulaska u nužnik. Da koliko je u mogućnosti da prouči za svaka tri dana suru Al-Bekare. 49, 48 strana. Ali opet kažem da prouči ako može i kako svojim, jeli, ustima. A ne da pusti tamo, jeli, da neko drugi uči. Druženje sa dobrim društvom, udaljavanje od lošeg društva, učenje bismile kod svakog posla, nespavanje, jeli, da čovjek ne spava sam. Ukoliko je osoba, bolesna osoba, ženska osoba, onda bi trebalo obavezno da se pokrije. Jer je šejtan najbliži otkrivenoj ženi, najbliže ženi koja se izazovno oblači, koja izlazi namirisana i ostalo. Šejtani su uz takve, jeli, osobe, kako je došlo u hadisima. Ustrajavanje i u učenju ostalih dijelova, jeli, Kur'ana i drugih ibadeta. Kratko, znam da sam odolio, ali šta ću. Kratko, za kraj, budući da je bitno. Jer mnogi od nas idemo, kao što kažem, kad nas bolest snađe, idemo i tražimo lijeka kod mnogih. Dakle, za kraj, znakovi po kojima se razaznaje, prepoznaje ko, ako već idemo drugima da nam oni uče ajete i ostalo, ko na ispravan način liječi, ako je sihrbaz i lažljivac. Znakovi po kojima se prepoznaje sihrbaz, lažljivac. Pa ukoliko neki od znakova, simptoma koje čujete, primijetite, ako ste već išli nekome, oboljeli ste od nečega, pa ste išli nekoj osobi i ona vas liječila nekakvim s desna na lijevo, zapisima ili nekakvim nerazumnim riječima, primijetite nešto od ovih znakova, znajte da je to lažljivac, sihirbaz i što dalje od njega. Pokajte se Allahu subhanahu wa ta'ala zbog toga što ste odlazili kod njega i potražite, ako već ne znate, ako već nije vam dostupna knjiga u kojoj se nalaze kuranski ajeti, zikrovi i dove od Allahu poslanika alihi salasom, koje se uče kada se oboli od toga, toga ili toga, onda potražite osobu koja ispravno liječi. Pa kada odete prvi puta, onda zatražite od nje da vas poduči ajetima, dovama i zikrovima i onda vi učite to sebi kod kuće. Nemojte se mnogo vezati ni za njega. Dakle, od znakova sihirbaza i lažljivca, kada bolesnik dođe, pita bolesnu osobu za ime i ime njegove majke. Kada dođe bolesnik, pita ga kako se zoveš, kako ti je ime majke, bilježi. Traži nešto od bolesnika, nešto od njegove odjeće. Majicu, potkošulju, košulju, kapu, maramicu i sl. Ponekada traži od bolesnika da mu dođe sa određenom životinjom, na određeni opis, da je on sihirbaz zakolje, pri čemu čijem klanju ne spominje Allahovo ime, zatim tom krvlju od te zaklane životinje maže oboljele dijelove tijela te bolesne osobe ili daje osobi da je baci na određeno mjesto gdje mu kaže uzvodu, izvodu i ostalo, ili da je zakopa i slično. Zatim nađete ovo na internetu, YouTube otvorite i nađete učenje od strane tih sihrbaza, kako liječe. Pa svoje učenje otpočinju sa učenjem kuranskih ajeta, zatim ubacuju u ajete nerazumljive riječi. Otvorite i naći ćete.
I ja ih znam koliko hoćete. Takvi siherbaza koji ima mase idu. Koji se izigravaju s Kur'anom. Ja znam koji je umro. Jer Allah najbolje zna kako je. A ne kažem krepo. Koji je ulazio u nužnik sa Kur'anom na nogama. Koji je ulazio u nužnik sa Kur'anom na nogama. Sjedio na WC šolje sa Kur'anom ispod nogu. Koji čine stvari van svake pameti. Zato im se šeitani pokoravaju i oni se na ovakav način pokoravaju šeitanima. Dakle, otpočinju svoje liječenje da biste vi koliko toliko bili ubijeđeni njih. Učenjem Kur'ana zatim počinju da ubacuju svoje određene riječi. Nerazumne. Zatim daje bolesniku komad platna koji je sad u nekakvim kockicama u kojima su upisani određeni harfovi. Traži od bolesnika da se izoluje određeni period od ljudi, da ne dolazi u kontakt s ljudima, po najčešće da se osami u sobi u koju ne ulazi sunčeva svjetlost. Ponekada traži od bolesnika da određeni period, najčešće 40 dana, uopšte ne dotiče vodu. Uopšte ne dotiče vodu, da se ne čisti. Daje bolesniku određene stvari, napravljen sihr, određene stvari da ih zakopa, jeli na određenom mjestu u zemlju. Daje bolesniku nekakve zapise papire da ih zapali pa da se on, ne znam kako vi kažete, mi kažemo da se nakadi na taj dim. Kada zapali, da udiše taj dim u sebe. Obavještava bolesniku o njegovom imenu, mjesto odakle dolazi i razlogu zbog čega je došao. Ovo ćete naći kod mnogih. Znam već, čim uđeš na vrata, kaže, aha, došao si, tebe ime tako i tako, došao si s tog mjesta i došao si zbog toga kod mene. I mnogi drugi znakovi. Ukoliko, dakle, primijetite nešto od ovoga, bješte od ove osobe, što dalje? To je siherbaz, to je lažljivac. Pokajte se Allahu subhanahu wa ta'ala, ako ste već išli. Kako se ne bi nad vama obistinile riječi Allahov poslanika, alihi salatu sam, ko ode gataru, pa ga upita za nešto. Ko ode gataru, siherbazu, pa ga upita za nešto, namaz mu se ne prima 40 dana. Namaz mu se ne prima 40 dana. Pošlo je u drugom hadisu, nije od nas, kaže Allahov poslanika, alihi salatu sam, nije od nas onaj koji gata i kome se gata. Finđan, grah i ostalo. Nije od nas onaj koji pravi sihr i onaj za koga se pravi sihr. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko ode sihirbazu i povjeruje ono što mu kaže sihirbaz, on je uznevjerovao u ono što je objavljeno Muhammedu. Alejhi salatu vesselam. Ko ode sihirbazu, ko ode gataru i povjeruje ono što mu kaže, napravljeno ti to i to, tu i tu, od strane te i te osobe, sihirbaz koji se može prepoznati po onim znakovima, taj je uznevjerovao ono sa čime je došao Muhammed alihi salatu wasalam. Dakle, malo opšije, ali ovo je što je god moguće bilo kraće. O svakoj ovoj temi može se zasebno govoriti. I ko od vas bude želio, dakle, na internetu ima audio zapis svega ovoga detaljno od mene, dakle, 5 predavanja, a uskoro će biti postavljeno i video ko želi da prati predavanje. Dakle, jedno i drugo i treće, mnogo šta slično postoji, istina je. Potvrđeno je, svjedok je i Kur'an, svjedok je i sunnet, svjedok je koji mi sami, koji oboljevamo od toga. Pa na propisan način gledajmo da se zaštitimo, ako već obolimo, onda gledajmo na propisan način da se liječimo od toga. Najbolje je da se podučimo Allahove knjizi pa da mi sebi učimo knjigu, koja je za nas lijek, zasigurno. Ili da se pridržavamo, mimo Kur'ana, da se pridržavamo jeli, spomenutih zikrova, dova, naročito ujutro i na večer. Zatražite od ovih momaka koji organizuju predavanje, oni imaju jutarnje i večernje zikrove. Provjerene. U tim jutarnjim i večernjim zikrovima svega. Ima slabih hadisa, što ne treba učiti. Ima slabih hadisa. Ima nešto što je stavljeno da se uči ujutro i na večer. Ne. Ima dakle nešto što se uči samo ujutro, nešto što se uči samo na večer. A'udhu bi kelimatillahi ta'ammatin sharri ma khalaq, to se uči samo na večer. Ne uči se ujutro. I mnoge druge. Raditu billahi rabba wa bil-islami dina wa Muhammedin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi taj zikr je zabilježen slabim hadisom. Ne radi se po njemu ujutro i na večer. I mnogi drugi zikrovi. Obratite se ovdje omladini koja organizuje predavanja. Vjerujem da će vam oni obezbijediti ono što je vjerodostojno, zabilježeno od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, šta se uči ujutro, na večer, šta se uči pred spavanje, šta se uči na određenim mjestima gdje se nađemo. I na takav način borimo se
protiv ovog neprijatelja koji nas vidio, dakle mi njega ne vidimo. Halal te što sam odužio. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini njegovim iskrenim robovima, iskrenim sljedbenicima njegovog poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam, onima koji će se pridržavati Kur'ana i sunneta. Molim ga da oprosti i meni, vama, mojim, vašim roditeljima, svim djecima, svima, svima.